ti si Bog milosrđa, Bog spasenja, Bog života, proslavi se sada, neka po znamenju Svetog križa budu skršena sva djela đavolska, iskorijenila se svaka zloća i opačina. Po znamenju Svetog križa srušile se zidine jerihonske, koje opasuju sluge tvoje, koje ugrožavaju mir i sigurnost. Srušile se kule babilonske, strovalio se faraon i njegova vojska u dubine Crvenog mora. Svi progonitelji strovalili se po znamenju Svetog križa. Ali ako ja po duhu Božijem izgonim đavle, zbilja je došlo k vama kraljevstvo Božije. Dokle god jaki i naoružani čuva svoj stan, u miru je sav njegov posjed. Ali ako dođe jači od njega, svlada ga i otme mu sve njegovo oružje u koje se uzdao, a plijen razdijeli.